doziva sina, ali on niti čuje, niti se odaziva. Majka provazi ispred kćerke, ali ona niti primijeti, niti se osvrće. Ocijećeni u virtuelnom svijetu od onoga što se dešava oko njih, elektronske igre. I stariji i mlađi su iskušani ljubavi za igrama, u kojima provode duge saate toliko da je to prešlo u ovisnost. Možda ne primijete ogromne opasnosti koje sadrže ove elektronske igre. Neke igre u sebi sadrže širk, poput veličanja kipova i krsta. Prenosi se od Ahiše radi Allahu anha, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa nije ostavljao u kući ništa na čemu se nalazi krst, osim da je to slomio. Neke igre isto tako sadrže sihr i gatanje. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, konite se sedam upropoštavajućih greha, širk Allahu, sihr. I do kraja hadisa. Neki od njih sadrže golotinju i prizore koji uništavaju stid i pozivaju razvrat. Rekao je Allah, reci vjernicama neka dio pogleda svoga obore i neka čuvaju svoja stidna mjesta. To im je čišće, Allah dobro zna šta rade. Te igre isto tako uništavaju kod djeteta osjećaj za realnost, jer ga odgajaju na mašti i izmišljenom svijetu, poput postojanja vanzemaljaca velikih moći koju stvarnosti ne postoje. Od loših posljedica isto tako jeste da mogu izazvati agresivnost kod djece, kao što među njima sije mržnju, kao što to radi kockanje. Isto tako štete zdravlju, srozavaju nerve i izazivaju slabost u ekstremitetima, bo u leđima i slabljenje sluha i vida. Isto tako izazivaju duševne poremećaje poput autizma i depresije. Nije nepoznato koliko je vremena potraćeno zbog njih i koliko je vađiba propušteno. Kaže šehu l-Islam ibn Taymije, što zabavi i odvraća od onoga što je Allah naredio to biva zabranjenim, makar i ne bilo samo po sebi zabranjeno poput kupoprodaje. Što se tiče ostali stvari kojima se zabavljaju besposličari od vrsta zabave i drugih igara kojima se ne pomaže u izvršavanju šarijatske obaveze, one su sve zabranjene. Zato ostavi ove dangube i okreni se onome što ti koristi, znaj da ćeš biti pitan za svoj život. Kaže Allaho poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, neće se pomjeriti stopala roba na sudnjem danu, sve dok ne bude upitan o svome životu, u čemu ga je proveo i o svome znanju, kako je po njemu radio i o svome imetku, kako ga je zaradio i u što ga je potrošio i u sume tijevu na šta ga je istrošio.